23. Megafon Music, 27. mart Arena Far Factory, Tržni centar Plaza. Godišnjica najgledanije muzičke emisije na ovim prostorima i dodela godišnjih nagrada. Nastupaju Ničim izazvan, Irish Stew, Six Pack, Aman Zaman, Ives and Elements, Deadly Mosh. Karte u pretprodaji 300 na dan koncerta, 500 dinara. Ulaznice se mogu nabaviti u Domu omladine i Areni Fun Factory. 3. Megafon Music. Live.